Derbi zone Drina nije opravda očekivanja što se tiče kvaliteta igre, ali viđena su 4 pogotka i pravedna podela bodova. Radnički Sloga Bajina Bašta 2-2, a podelom plena, iako su vodili sa 2-1, reklo bi se zadovoljni i mogu biti gosti. Oba tima će vjerovatno ostati u vrhu tabele, ali za najviše domete čini se potrebna daleko bolja igra od one koji su u međusobnom duelu pokazali ekipe iz Valjeva i Bajine Bašte. Već u 7. minutu ekipa Radničkog došla je do prednosti od 1:0. Đukić je odlično izveo aut, loptu bacio u srce protivničkog kaznenog prostora. Odlično se snašao i Petrović koji je glavom prebacio do Stevanovića, iako je jedan od najnižih na terenu, ofanzivni vezista Radničkog. Sjajno se snašao ovim udarcem glavom i savladao pomalo i uspavanog golmana Sloge Radojčića. 1:0 za Radnički. Početak meča generalno pripao je domaćinu, pa su fudbaleri Radničkog pokušali da ugroze gol protivnika i u 12. minutu ovoga puta Radojčić je bio siguran posle šuta Prokića. Ipak već u narednom napadu prete i fudbaleri Sloge. Vuković je izveo korner, dobro je skočio Lekić i šutirao bliži ugao, ali Simić dobro intervenisao. U 20. minutu domaći fudbaleri izveli su lepu akciju koju je počeo Đurić dodavanjem do Prokića. Ovo je na suprotnoj strani pronašao Petraševića, ali Lazar Petrašević danas nije bio naročito raspoložen za igru. Ovo je jedan od njegovih nepreciznih pokušaja. I u 26. minutu, možda i najbolji igrač Radničkog u ovoj sezoni, bio je u poziciji da ugrozi gol Radojičića, još jedan neprecizan šut. Za ono što će uslediti, možemo reći najprije jednu rečenicu, ko zna zna. Đuro Vujić je godinama jedan od najboljih strelaca ovog ranga takmičenja i na ovoj utakmici je pokazao da na njega uvek morate obratiti pažnju. Jedan trenutak slabije reakcije odbrane Radničkog, neodlučnosti golmana Simića, on je kaznio ovim pogotkom za izjednačenje u 32. minutu. Nekoliko puta na ovoj utakmici domaći su tražili penal, prvi put u 38. minutu kada je Prokić šutirao, lopta je pogodila Đorđevića, ali je sudija Jakovljević iz Šapca pustio da se igra nastavi. U 39. minutu nastavak priče iz 32. Vujić sam prihvata loptu na protivničkoj polovini, udarac iz voleja, lob, udarac, kiks golmana Simića i sve to dovoljno za vođstvo ekipe Sloge od 2:1. Veliku priliku imao je Ćebić za ekipu Radničkog u nadoknadi vremena prvog dela. Sve je dobro uradio do same završnice, ali šutirao veoma traljavo i pomogao golmanu Radojčiću. Ostalo je 2:1 za Slogu na poluvremenu. Kako je počelo drugo poluvreme, u pitanju je bio 49. minut. Dosuđen je penal za ekipu Radničkog. Evo ti su situacije gde su Prokić i Đukić iz domaćeg tima bili kraj lopte. Ona je pogodila u ruku defanzivca Sloge. Najpre sudija i Šapca nije pokazao na belu tačku, ali na asistenciju svog pomoćnika ipak je dosudio penal za ekipu Radničkog. Odgovorno za izjednačenje preuzeo je Vladimir Đukić, ali je Radojičić uspeo da odbrani njegov šut. Potom je igra prekinuta jer je Stevanović ranije ušao u kazneni prostor. Laknulo je gostujućim fudbalerima koji su u tom trenutku sačuvali prednost od 2:1. Nastavljena je inicijativa fudbalera u crnim dresovima, međutim teško su dolazili do pravih prilika za pogodak. U 55. minutu je Tajdić pokušao da centrira, umalo ta lopta da prevari Radojičića. Nastavljena je akcija Radničkog, Đukić do Prokića, međutim faul u napadu pravi Stevanović.
I promjena pozicije Lazara Petraševića u nastavku, gdje je zaigrao na levoj strani, nije donela neki boljitak u igri Radničkog. Pokušaj 11. domaćih iz 66. minuta. Vreme je polako ali sigurno odmicalo, Radnički nije uspevao da ozbiljnije ugrozi gol Radojičića, a ovo je pokušaj Petrovića iz 81. minuta iz slobodnog udarca. Ipak u 86. minutu stiže Radnički do izjednačenja iz jedne akcije koja nije mnogo obećavala. Praktično iz gužve je Petrović kroz noge protivničkom fudbaleru loptu poslao u malu mrežu i ipak, kako se ispostavilo, doneo bod ekipi Radničkog. Rezervista Pacić imao je lepu priliku čak i da donese pobedu ekipi Radničkog. U 88. minutu Đurić je glavom loptu poslao na peterac, Pacić skače ali šutira preko gola. Domaći traže penal i u posljednjem minutu utakmice, naravno u nekoliko situacija velika gužva bila je u kaznenom prostoru Sloge. Ovdje je šutirao Đukić, ali utisak da je fudbaler Sloge koga lopta pogodila bio van kaznenog prostora, tako da nije bilo elemenata za najstrožu kaznu. Usledio je korner, posle koga je priliku imao Bojan Đurić. Đukić je centrirao, dobar udarac glavom veziste Radničkog, lopta ipak na sreću gostiju odlazi pored leve stative. Susret je ubrzo i okončan rezultatom 2:2.